U sali Skupštine opštine Šid održana je četvrta sednica, a koju je okarakterisao veoma efikasan rad nakon utvrđenog dnevnog reda od nekoliko tačaka. Izdvajamo predlog rebalansa budžeta za 2024. godinu koji je obrazložila rukovodilac Jadranka Nedić, a bez diskusije usvojili odbornici vladajuće većine. Usvojen je izveštaj i plan rada preškolske ustanove Jelica Stanivuković-Šilja, a imenovana direktorka Narodne biblioteke Simeon Piščević, Slavica Varničić, nakon postupka konkursa. Doneta je i odluka da je novo opštinsko priznanje novembarska nagrada, a obrazloženje protekle sednice dao je predsednik Skupštine Đorđe Tomić. Održana četvrta sednica Skupštine opštine Šid, imali smo 7 tačaka dnevnog reda, izdvojio bih onu najvažniju, a to je rebalans budžeta opštine Šid. Imali smo i tačke dnevnog reda izbor direktora biblioteke Simeon Piščević Šid i tačku dnevnog reda o priznanjima opštine Šid. Novo priznanje će biti novembarska nagrada, s tim što će 6. decembar ostati da se obeležava na teritoriji opštine Šid. Iz današnjeg rada izdvajamo i predlog odbornika Pavla Sklenara iz Erdevika iz redova opozicije o nabavci besplatnih udžbenika za školsku decu u opštini Šid. Odgovor na predlog dao je odmah predsednik opštine Zoran Semenović uz obrazloženje da je školska godina već počela, ali se ova praksa u našoj opštini pokazala neefikasnom pre 3 godine, ali će se u pripremi novog budžeta i o tome razmišljati.